Kad sam bio mali, ljeto sam provodio s bakom i djedom na moru. I uvijek mi je bilo dosadno tamo, pa sam počeo raditi kamene kućice kako bih se zabavio. U jednom trenu i to mi je postalo dosadno, pa sam počeo dodavati nekakva svjetla i struju u te kućice. I tu sam skužio da me zanima elektronika, računala, programiranja i stvaranja. Mobitel mi je jako bitan. Ne mogu zamisliti život bez mobitela. I možda baš zato što taj mobitel imam u rukama cijeli život, me upravo to potaknulo da nešto i napravim s njim. Ja sam Filip i imam 18 godina. Prvenstveno sam učenik, a ono drugo što me karakterizira je da već 5 godina radim na projektu Mundus. Prije 2 godine sam otvorio firmu i pokrenuli smo biznis. Kada nisam u školi, onda sam ovdje gdje stvaram edukacijske alate za djecu u osnovnoj i srednjoj školi. Kako sam još kao klinac razvijao svoju društvenu igru Mundus i kako sam jako puno vremena provodio na natjecanjima i sajmovima, shvatio sam da moja igra ne mora biti samo nekakav društveni element, nego da je ovo idealno za djecu. Jer ako spojimo igranje i znanje, to će privući mlade da uče. Neće im biti dosadno nego zabavno. Tada sam shvatio da ako mojoj igri dodaš mobitel, da će to još više privući djecu da kroz tu igru uče. I tako sam razvio aplikaciju na mobitelu i Mundus je postao potpuno digitalna igra. Mobitel je ključna stvar u našem projektu. On je kohezivni element između fizičke i društvene klasične igre. Daje taj neki digitalni element igri, što mislim da je normalno jer živimo u digitalnom dobu te idemo u korak s vremenom. No i dalje postoje određene generacije koje ne shvaćaju da mobitel često nije samo razonodan, nego da ima neke beneficije i pametne stvari koje se mogu raditi na mobitelu. Pa tako i da može biti svrha edukacije. Živim u trenutku i trudim se iskoristiti svaku sekundu maksimalno koliko mogu, da bi budućnost bila onakva kako mi je već sada stvarna. Najbitnije mi je da sam okružen dobrim ljudima i da sam sretan. A zaista to jesam, jer radim ono što volim.